Osetljive socijalne grupe prve su na udaru bilo kakvog poremećaja u društvu. Privrednici i opština Vrnjačka Banja prikupili su 2 miliona dinara i pretvorili ih u pakete sa prehrambenim artiklima i neophodnim sredstvima za održavanje lične higijene. 1500 paketa je pripremljeno u ovom prvom turnusu podele svim ugroženim licima teritorije opštine Vrnjačka Banja. Kad kažem ugrožena lica, pre svega mislim na lica s evidencije Centra za socijalni rad Crvenog krsta, ali i lica koje su saveti mesnih zajednica teritorije opštine Vrnjačka Banja identifikovali kao lica kojima je pomoć potrebna. Bez volonteraca ovaj posao ne bi imao nikakvog smisla. Imamo 98 volontera koji pokrivaju celu teritoriju opštine Vrnjačka Banja. Mi dobijemo adresu. Na taj način odemo na tu adresu, kupimo sve što treba i donesemo. Svi volonteri znaju zašto su tu. Smatram da je ovo veoma korisno i pomagati svom narodu i u ovoj teškoj situaciji treba pomoći i starim osobama. Da pomognem drugima kad već neko ne može. Ova pomoć će do korisnika, zahvaljujući volonterima, stići za 2 dana, a u Vrnjačkoj Banji već pripremaju nove pakete za 3. ciklus pomoći. Iz Vrnjačke Banje za televiziju Pink, Alen Knežević.